Američka ratna avijacija podigla je borbene avione F-16 koji su krenuli za lakim putničkim avionom tipa Cessna koji je narušio vazdušni prostor oko glavnog grada Sjedinjenih Američkih Država Vašingtona, a čiji pilot nije reagovao na pozive kontrole letenja. Avion Cessna kasnije se srušio u susjednoj državi Virginiji, a na mestu nesreće nisu pronađeni preživeli, prenosi Reuters. Tokom svoje akcije, američki lovci F-16 izvršili su probijanje zvučnog zida iznad Vašingtona, što je izazvalo iznenađenje i uznemirenost stanovništva. Iz policije Savezne države Virginija je potvrđeno da su u avionu Cessna bile 4 osobe i da na mestu pada tog aviona nije bilo preživelih. Avion Cessna je registrovan na kompaniju Encore Motors iz Melburna u saveznoj državi Floridi, a vlasnik kompanije John Rumpel izjavio je za dnevnik Washington Post da su u avionu leteli njegova ćerka, unuka i njena dadilja. Ne znamo ništa o padu aviona, za sada smo u kontaktu sa ljudima iz Federalne službe za civilnu avijaciju, rekao je Rumpel u razgovoru sa izveštačem Washington Posta. Američka vojska je pokušala da kontaktira pilota koji nije reagovao i činilo se da Cessna leti na autopilotu, izjavio je neimenovani izvor upoznat sa ovim slučajem. Borbeni avioni dobili su dozvolu za probijanje zvučnog zida i let supersoničnom brzinom, što su mogli da čuju stanovnici glavnog grada Sjedinjenih Američkih Država, navodi se u zvaničnom saopštenju. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.